Državni vrtići u Podgorici podijeljeni su na dvije uprave, javne predškolske ustanove Ljubica Popović i Đina Vrbica, a u toku ljeta sprovodit će dežurni rad kao i prethodnih godina. PR menadžerka javne predškolske ustanove Đina Vrbica Dragana Bijelić napominje koje vaspitne jedinice rade u toku ljetnih mjeseci. Istakla bih da su tokom ova dva mjeseca, jula i augusta, dežurne četiri vaspitne jedinice. Jedna je ovdje gdje se i danas nalazimo, Dragan Radulović na starom aerodromu. Pomenula bih vaspitnu jedinicu Poletarac koja se nalazi na Zabjelu, vaspitnu jedinicu Zvijezdeni vrt koja se nalazi u Zeti i vaspitna jedinica Mali princ koja se nalazi u Zagoriću. Samo bih pomenula da će za mjesec august biti dežurna vaspitna jedinica Zvončić. U javnoj predškolskoj ustanovi Ljubica Popović, kako navodi koordinatorka vrtića Maja Patković, dežuraju četiri vaspitne jedinice. Suncokrili Simba, Ljubica Popović i Bajka, a prema njenim riječima broj mališana koji dolazi već se smanjuje. U 42 vaspitne grupe boravilo je otprilike oko maksimalno 1100 djece u prvoj nedjelji, da bi već od 15. taj broj se smanjio i sada boravi oko 850 djece, a s obzirom na iskustva iz prethodnih godina, mi očekujemo da će već naredne nedjelje taj broj biti još manji. Oko 1300 djece boravi u prostorijama javne predškolske ustanove Đina Vrbica, gdje su im, kako ističe Bijelić, obezbjeđeni kvalitetni uslovi i adekvatne aktivnosti. Kvalitet vaspitno-obrazovnog rada uopšte nije promijenio i posvećenost vaspitača i da je prosto na jednakom nivou kao i tokom cijele godine, da se trude, svakodnevno se vode radne knjige, sa djecom se realizuju različite aktivnosti, naravno u skladu sa njihovim uzrastom. Kao što i sami znate, ovaj topli talas, da kažem, negdje je pogodio sve zemlje i u regionu, tako i kod nas. E sad, ono koliko je moguće, negdje možda samo u tim prijepodnevnim časovima, negdje na samom pri samom dolasku vrtić, možda nakon doručka, moguće malo izvesti dječicu napolje. Iako tokom ljetnih mjeseci mijenjaju sredinu, što djeci neretko teško pada, vaspitači se trude da im boravak bude prijatan i da se adaptiraju na novu sredinu i drugare. Što se tiče samih aktivnosti, one su iste, dakle, kao i tokom školske godine. Drugačije je to što, dakle, djeca upoznaju nove drugare, vaspitačice, ali to naravno nosi i brojne benefite za samo dijete, jer prosto djeca stiču prijateljstva, proširuju, upoznaju odrasle osobe koje borave sa njima. Postiče radoznalost kod djece, istraživački duh, samim tim što oni ulaze u novu radnu sobu i čim uđu oni krenu da istražuju, da vide šta je to novo, šta je to drugačije. Tokom dežurstava u obje ustanove mališani borave u klimatizovanim prostorijama sa redovnim obrocima i higijenom. Svi zaposleni se trude da djeca uvijek budu prioritet.